Bosansku Krajinu rano jutros pogodilo je 8 zemljotresa. Najjači je pogodio područje Sanice. Na jednom objektu je pričinjena materijalna šteta, a stručnjaci upozoravaju da opasnost od zemljotresa u Bosni i Hercegovini postoji jer se nalazi na seizmički aktivnom području. Niz od 8 zemljotresa pogodio je 2 sata iza ponoći Bosansku Krajinu. Najjači zemljotres je pogodio region Ključa, tačnije 3 kilometra od mjesta Sanica. Magnituda prema Richterovoj skali iznosi 3,8 stepeni. Seizmolog Centra za seizmologiju Rusmir Gorušanin rekao je kako su na ovom području mogući i jači zemljotresi. Zemljotresi koji maksimalnog intenziteta koji mogu da se desi u toj zoni su 7 stepeni Merkalijeve skale. Dakle, ovaj je bio 6 stepeni Merkalijeve skale i imamo dojava da je bilo nekih manjih oštećenja na nekim starijim objektima. Na ovom području zemljotresi blažeg intenziteta dešavaju se posljednjih 20 dana, poručuju iz službe civilne zaštite općine Ključ. Stanovništvo je u panici. Mi se pripremamo znači, najgoru moguću varijantu, znači tu da bi mogli biti spremni za nekakve slučajeve evakuacije ili nečega za što smatramo i mislimo da neće ni doći, ali pripremamo se za najgore, znači jer ne postoji, znači nauka još uvijek nije na tom nivou da se nešto može prognozirati. U posljednjih 5 mjeseci na području Bosne i Hercegovine zabilježeno je 10 zemljotresa minimalne magnitude 3 stepena po Richteru. Opasnost od zemljotresa u Bosni i Hercegovini postoji jer se nalazi na seizmički aktivnom području. Federalna uprava civilne zaštite je formirala tim za traženje i spašavanje osoba koje je pogodila elementarna nepogoda. Imamo dovoljan broj ljudi, imamo dovoljno sredstava, znači da pružimo ljudima pomoć, da ih evakuišemo, da ih zbrinemo. Mislim da takve stvari, takve prirodne nesreće mi smo spremni da odgovorimo. Sad zavisi sve opet što kaže čovjek, ne zna kolika nas nesreća može dogoditi ili nešto, znači nemoguće je predvidjeti prirodnu nesreću. Iz Federalnog zavoda je istaknuto da zemljotres ove jačine nije dovoljno jak da izazove veću materijalnu štetu. Građani su u strahu od novih zemljotresa, a civilna zaštita općine Ključ radi na smirivanju aktuelne situacije.